terorizma, očuvati primirje i uspostaviti mir. אנחנו נחוש שביעות רצון מכך. Çünkü Yahudi halkıyla עם העם היהודי, ta 15. asırdan bu או yana מאז המאה ה-15 ועד הלום, Türklerin münasebeti ortadadır. היחסים של טורקיה עם העם היהודי מאז המאה ה-15 גלויים לעין, ברורים לכולם. אנחנו שמחים לארח את מר ארדואן, ראש ממשלתה של טורקיה. טורקיה מדינה גדולה, 70 מיליון תושבים, מדינה מרכזית באזור שלנו. Šaron, koji posjetu Erdogana vidi kao šansu da pokaže koliko može koristiti savez sa muslimanskim nacijama, smatra da bi Turska mogla da igra veliku ulogu u razvoju primorskog pojasa Gaze, izgradnjom stambenih zgrada za Palestince, nakon što se Izrael povuče iz te oblasti u avgustu. Türkiye ilişkilerin טובים גם עם ישראל וגם עם הפלסטינים. hem Filistinlerle iyi ilişkileri vardır. ואין ספק שלביקור של ראש הממשלה כאן יש משמעות חשובה Bu ביותר. ziyaretinin çok büyük bir önemi haizdir. אני חושב שטורקיה יכולה לסייע Türkiye yardımcı olabilir. ליחסים של ישראל עם Çünkü הפלסטינים İsrail'in Filistinlerle olan ilişkilerinde yardımcı olabilir. וליחסים של ישראל עם העולם הערבי Ve כולו. İsrail'in Turska je najvažniji regionalni partner Izraela. Trgovinska razmjena dostigla je 2 milijarde dolara prošle godine, a također je i omiljena turistička destinacija mnogih Izraelaca. Tu je i saradnja u vojnoj industriji, a planiran je 400 miliona dolara vrijedan projekat modernizacije turskih letjelica, kao i izgradnja podmorskog električnog dalekovoda od Turske do Gaze. אנחנו נחוש שביעות רצון מכך. Çünkü Yahudi halkıyla עם העם היהודי, ta 15. asırdan bu או yana מאז המאה ה-15 ועד הלום, Türklerin münasebeti ortadadır. היחסים של טורקיה עם העם היהודי מאז המאה ה-15 גלויים לעין, ברורים לכולם. Nakon Jerusalima, premijer Erdogan posjetio je Ramalu, gdje se s palestinskim zvaničnicima složio da borba protiv terorizma mora biti primaran zadatak vlasti u regionu. Svjetski lideri posljednjih mjeseci sve češće posjećuju Bliski istok, apeluju na smirivanje tenzija i podsjećaju na neophodnost održanja mira radi boljeg života dvije nacije. Lideri očito nastoje da poboljšaju svoju međunarodnu reputaciju, dodjeljujući sebi ulogu ključnog posrednika bliskoistočnog konflikta. Nema sumnje da i Turska intervencijom u regionu želi da dobije poene kod evropskih čelnika.